Poštovani gledalci televizija, gledate emisiju Na licu mesta za petak, 3. jun. Ovo su vesti dana. 17. motoskup u Šapcu organizacije Motokluba Čivija počinje danas na Šabačkom hipodromu. Savet za koordinaciju poslova bezbednosti u saobraćaju, bajkeri i šabačka policija uputili apel za poštovanje saobraćajnih propisa. Kraj školske godine svečano obeležen u osnovnoj školi Nikolaj Velimirović u Dobriću. Učenici osnovne škole Vuk Karadžić priveli kraju realizaciju projekta Spasimo zemljište, koju u svetu podržava 11 miliona volontera. Grad Šabac domaćin kadetskog prvenstva države u okviru rukometne lige mlađih kategorija za dame uzrasta do 16 godina. Danas 8 utakmica, sutra Vojvodina Medicinar od 8 sati u hali Zorka. U Šapcu sutra promenljivo oblačno toplo sa mogućim nepogodama. Sedamnaesti motoskup u Šapcu u organizaciji Motokluba Čivija počinje danas na Šabačkom hipodromu. Tradicionalno najavu ove manifestacije Savet za koordinaciju poslova bezbednosti u saobraćaju grada Šapca iskoristi kao sjajnu priliku da uputi apel svim učesnicima u saobraćaju na važnost poštovanja saobraćajnih propisa sa posebnim akcentom na motocikliste. Inače, na ovogodišnjem motoskupu očekuje se dolazak oko 2000 motorista iz zemlje i inostranstva, ali i nekoliko hiljada Šapčana na večernjim koncertima koji su planirani za danas i sutra. Rame uz rame, šabačka policija i bajkeri sa istim ciljem – očuvanje života svakog učesnika u saobraćaju. U saradnji sa Savetom za koordinaciju poslova bezbednosti na putevima na teritoriji grada Šapca, tradicionalno prvog dana motoskupa koji organizuje Šabački motoklub Čivija, sprovedena je preventivna akcija o bezbednosti motociklista u saobraćaju, na kojoj su brošure o bezbednom ponašanju dobili svi posetioci. Motociklisti su ocenjeni kao jedna od najugroženijih kategorija u saobraćaju i zato su ovakve preventivne akcije od posebnog značaja, naročito kada se očekuje toliki broj motociklista i posetilaca. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da dodatno obrate pažnju, jer motociklista je sada više nego ikada na našim ulicama, ali i na njih da koriste svu sigurnosnu opremu, da ni slučajno ne sedaju pod dejstvom alkohola na motor i da poštuju sva pravila. Organizatori pred dolazak bajkera širom zemlje i inostranstva uvek pošalju apel da na put krenu uz obavezno korišćenje zaštitne opreme. Oni koji prelaze najduži put već su stigli u Šabac. Juče su pristigli već gosti iz Bugarske. Oni tradicionalno dolaze uvek dan pred otvaranje motoskupa, to je četvrtak. Očekujemo negde oko 10.000 posetilaca, očekujemo motocikliste iz svih bivših jugoslovenskih republika, iz inostranstva, naše tradicionalne prijatelje iz Austrije, iz Bugarske i, kao što sam rekao, iz svih ovih bivših jugoslovenskih republika koji dolaze svake godine. Prvo veče nastupa Isak Šabanović, to je večeras, očekuje se dosta publike iz grada da dođe i ovim putem apelujemo na sve motocikliste koji dolaze na naš motosuzret i dolaze da posete grad Šabac, da koriste maksimalnu zaštitnu opremu, da ako konzumiraju alkohol ne sedaju na motocikli i ne napuštaju kamp, a mi ćemo sve preduzeti u saradnji sa saobraćajnom policijom i Agencijom za bezbednost saobraćaja da tako i bude. Početak godine je loše počeo za motocikliste konkretno, ali mi i dalje ćemo raditi na tome u saradnji sa našim Savetom za bezbednost saobraćaja i ponovo vam kažem, apelujem na sve motocikliste i sve ostale učesnike u saobraćaju da se pridržavaju pravila propisa, da povećaju oprez, pažnju i ne sedaju u alkoholisanom stanju za motocikli ili za volan automobilu. Svi zaljubljenici u motore, ali i dobru zabavu, večeras će imati priliku da uživaju na koncertu Isaka Šabanovića, dok je subota večer rezervisana za Tanju Jovićević i Oktobar 1864.
Povodom uspešnog završetka školske godine u izdvojenim odeljenjima osnovne škole Nikola Velimirović u Dobriću održana je manifestacija na kojoj su učenici pokazali svoje talente kroz recital, dramsku predstavu i izložbu radova iz kaligrafije. Priredbom koja je organizovana u slavu znanja i rada, a povodom završetka školske godine, učenici i nastavnici osnovne škole Nikola Velimirović u Dobriću su obradovali svoje kolege i drugare. Sve je sprovedeno u organizaciji divnih mladih ljudi naših učenika uz vrlo male korekcije i pomoć nastavnika njihovih, moje malenkosti i nastavnice Jelene Živanović. Naravno, bez podrške naše uprave, našeg direktora Nenada Jovića, ne bismo mogli ništa da uradimo. Direktor se jako trudi da nam obezbedi sve što je potrebno za naš život školski ovde, tako da smo mi vrlo zahvalni i srećni. Pohvalio bih trud nastavnika koji su ovde vredno radili i učenika koji su pripremili ovu manifestaciju. Ujedno ovde je promocija njihovih talenata i mi nekako gledamo da izdvojene školske jedinice ne budu po strani, već da i njih stavimo u fokus. Često nam dođu deca iz izdvojenih školskih jedinica, organizujemo turnire i sve to. Ovo je njihova manifestacija koju su sami organizovali i pozvali nas u goste. Matična škola im je izašla u susret što se tiče svih stvari koje su im potrebne za napraviti ovakvu jednu manifestaciju, međutim, nastavnice su dale svoj nesebični trud i organizovale ih i napravile ovo. U svečanom programu učenici su predstavili različite talente kroz recital, dramsku predstavu i likovne radove. U pitanju su različiti recitali, hoćemo da naše velikane predstavimo u najbolje mogućem svetlu i za kraj imamo jednu divnu dramu kojom ćemo obradovati prisutne. I naravno, kao što vidite, izložba kaligrafskih radova oko kojih se koleginica i učenici, oko kojih su se izuzetno trudili. Prethodnih mjesec dana učenici 7. razreda su radili kaligrafske radove, naravno najzainteresovaniji i oni koji su to želeli. Učili su oblik slova iz pisma Miroslavog evanđelja, pisali su na pergamentu, naučili su kako se pravi papir, sami su ga impregnirali kafom, zatim su sami merili, proučavali koliki će biti razmaci, koliko će biti velika slova i samim tim naučili da pišu kaligrafska slova. Ovde su prikazani najbolji radovi. Učesnici priredbe, učenici od 5. do 8. razreda iskoristili su da pokažu neke od svojih mnogobrojnih interesovanja, ali i talenata i koji su se već dokazali uspesima na školskim takmičenjima. Danas ja recitujem u tandemu sa mojim drugom iz razreda pesmu Jovana Jovanovića Zmaja, pesmu Moja zakiti se cvetom. Dobro, a osim što lepo recituješ, ja sam saznala od tvog direktora i nastavnika da si ti osvojio nagradu na republičkom takmičenju iz kog predmeta? Iz tehnike i tehnologije. Koliko je bilo teško? Pa, veoma. Pretpostavljam da su ti pomogli nastavnici, ali veći deo posla si morao sam da uradiš. Tako. Tako nekako. Kako si gledali pripreme? Pa, bio sam sa nastavnicom, radili smo testove sa prethodnih takmičenja, ispravili ono što sam grešio i tako stigli do tle, do koje jesmo. Takmičio sam se hemija, matematika, srpski jezik, recitatorska takmičenja, volim matematiku, geografiju, hemiju, fiziku, to su moji predmeti i njima se bavim. I trudim se da uživam u učenju i izučavanju tih predmeta. Kako ti se čini i dopada rad na ovoj predstavi? Baš je bilo zanimljivo spremati ovu predstavu. Velika mi je čast i zadovoljstvo što je tu i naš direktor i što je tu i televizija da nas proprati i podrži, da nismo zaboravljeni. Izuzetnim rezultatima koje su postigli u školskoj godini i odgovornim odnosom prema školskim zadacima i obavezama, učenici osnovne škole Nikola Velimirović u Dobriću su pokazali koliki je značaj izjednačavanja uslova rada u školama na selu i gradu i stvaranja savremenih uslova rada za sve. Učenici osnovne škole Vukarađić priveli su kraju realizaciju projekta Spasimo zemljište koju u svetu podržava 11 miliona volontera.
Izradom botaničke bašte i sadnjom drveta u dvorištu osnovci od 1. do 8. razreda su poslali poruku o značaju čuvanja zemlje, vode i vazduha. Međunarodnom projektu Spasimo zemljište priključila se i Šabačka osnovna škola Vuk Karadžić. Brojne aktivnosti su predviđene projektom koji je pokrenuo indijski pesnik Sadhuru, osnivač međunarodne nevladine organizacije koju podržava 11 miliona volontera. Krenuo je 20. februara, završava se 5. juna na Svetski dan zaštite čovekove sredine, ali obzirom da je 5. jun u nedelju, evo mi danas predstavljamo svoje finalne aktivnosti i predstavljamo kraj projekta, završavamo projekat danas. Inače, ovaj projekat je međunarodni projekat i to je naziv zapravo projekta je Svesna planeta, sačuvajmo zemljište. Prema podacima Ujedinjenih nacija, 50% zemljišta je već degradirano, a prema njihovim zvaničnim podacima 2050. godine imat ćemo 90% zemljišta koje će biti degradirano. Znači, ovo je naš apel da sačuvamo zemljište, da vodimo računa o njemu i apel ne samo našoj deci i roditeljima, već naravno i onima koji se bave ovom tematikom, da obrate pažnju na zemljište jer smo ugrozili svoje zemljište i previše. Nastavno osoblje osnovne škole Vuk Karadžić se potrudilo da aktivnostima probudi svest o značaju i čuvanju zemljišta, ne samo kod učenika, već i roditelja i nadležnih organa koji se bave ovom tematikom. U aktivnostima koje su organizovane učestvovali su učenici od 1. do 8. razreda. Od 5. do 8. razreda bilo je literarnih radova i likovnih radova. Učenici od 1. do 4. razreda su likovne radove. Danas smo vidjeli igrokaz i vidjeli smo koreografiju koju su osmislili učenici drugog razreda. A deca su odlučila da posadimo ovo drvo ginko, inače mi smo njega sami, kako da kažemo, proizveli iz semena i eto, malo je, nadamo se da će porasti, da će nam pričišćavati ovdje vazduh i ispred naše učionice, tako da ćemo moći da ga posmatramo dok raste. Pored Snežane i Danijele, u realizaciji projekta su učestvale i Tatjana Čolić, Milena Dragojević, Tanja Đukić, Vesna Kerkez-Grbić, Ana Ivković i Vesna Stanić. Program je završen izvođenjem pesme Marka Luisa Čuvajmo prirodu. O 20 godina vladavine grupe kojoj pripada Nebojša Zelenović svedoče katanci na fabrikama, ljudi oterani sa svojih radnih mesta, propast sela i grada, teror samozvane elite koja se u našem gradu izrodila iz plamena Republičke skupštine, stoji između ostalog u saopštenju za javnost Šabačkog odbora Srpske napredne stranke, čiji deo prenosimo u narednim minutima. Ove demokrate, ekolozi, Savez za Srbiju, Moramo, Zajedno za Srbiju, Akcija i ko zna kako se još sve zovu, pate zbog položaja radnika, poljoprivrednika i svekolikog šabačkog življa. Plaču isti oni koji nisu isplaćivali solidarnu pomoć radnicima komunalnih preduzeća, pisali im otkaze, uslovljavali ostanak na radnim mestima prikupljanjem glasova. Gradski odbor Srpske napredne stranke Šabac podsjeća da je za vreme vladavine Nebojše Zelenovića sedmoro lekara u Šabačkom domu zdravlja dobilo otkaze jer su odbili da skupljaju glasove za njegovog tadašnjeg drugara Vuka Jeremića. Podsjećamo i na Zelenovićevog aktivistu koji je snimljen kako nudi novac da se glasa za njegovog šefa. Podsjećamo i na to da dok se po sporednim gradskim ulicama, prigradskim naseljima i selima gazilo blato do kolena, u centru Šapca izlivali su se slojevi asfalta debljine kao aerodromska pista. Podsjećamo i na sve one divlje deponije koje su ostale oko Šapca i za ovih koji se sada predstavljaju kao ekolozi. Država je prošle godine morala da izdvoji više od 1,5 milion dinara, dok je grad platio još 500 000 da počisti smeće na 11 lokacija. To je ostalo iza vladavine ovih boraca za zaštitu životne sredine. Sve to su prepoznali i građani Šapca i svoje mišljenje dali na izborima. Grupica koju tobož predvodi bivši gradonačelnik Šapca, a koja sluša naloge lobistkinje za nezavisno Kosovo, jedva da je prešla cenzus. I umjesto da analiziraju šta je uzrok njihove katastrofe na izborima, da saslušaju šta im narod poručuje, izlivaju mržnju i agresiju prema svima onima koji se ne slažu sa njihovom politikom. Gradski odbor Srpske napredne stranke Šabac podsjeća da je na proteklim izborima politika koju predvodi predsjednik Aleksandar Vučić dobila rekordnu podršku većine građana naše zemlje. Jer u Srbiji narod odlučuje, a ne Viola, Tanja i slični belosvetski emisari stoji u saopštenju za javnost Šabačkog odbora Srpske napredne stranke.
Grad Šabac je domaćin kadetskog prvenstva države u okviru rukometne lige mlađih kategorija za dame uzrasta do 16 godina. Prvog dana završnog turnira odigraće se 8 utakmica, dok sutra takmičenje počinje već od 8 sati, kada se na parketu Šabačke hale Zorka sastaju Vojvodina i Medicinar. Nakon ovog susreta snage će odmeriti kadetske selekcije Bor RTB Beograd, Crvena zvezda Srem i junior Bekament BB. Vaterpolo selekcija 2008. godište i mlađi sa dve ekipe danas startuju pohod na titulu regiona i prolaz u polufinale države prvenstva Srbije. Nakon današnjih mečeva, sutra od 8 sati, najpre će se sastati Šabac i Sava, potom Radnički i Nais, a od 17 časova i 30 minuta Sava i Nais. Poslednja utakmica u subotu je od 18 sati i 30 minuta, kada će snage u šabačkom bazenu odmeriti ekipe Šapca i Radničkog. Na kraju emisije Na licu mesta sledi meteo izveštaj. U Šapcu sutra promenljivo oblačno, toplo sa mogućim nepogodama. „26. maj rezervisan je za otvaranje akvaparka UP. Već tradicionalno omogućili smo vam besplatan ulaz 26. i 27. maja, za početak nove sezone. Na površini od 2,5 hektara dnevno može da ugosti do 4.000 posetilaca. Osveženje i nezaboravna zabava očekuje vas u Akvaparku UB. Sa preko 10 tobogana, tornado toboganom i drugim atrakcijama sa posebnim delom za decu do 3 godine. Odlična zabava, pregršt sadržaja za sve uzraste. Najjeftinija ulaznica od samo 400 dinara za celodnevnu zabavu i drugi popusti na više dana i grupne posete. Pravo na besplatan ulaz imaju deca do 7 godina, trudnice i invalidi. Budite deo nezaboravne letnje avanture u najlepšem akvaparku u Srbiji. Dobrodošli u Akvapark UP. Servis i prodaja online fiskalnih kasa i printera Neca Plus 015. Janka Veselinovića 21. Kod vrtića Mladost u Barama, Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. Neca Plus 015. Najbolji izbor. Gledali ste informativnu emisiju Radio Televizija S na licu mesta. Hvala na pažnji.